tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer u Dnevniku, gledajte. Dana nakon inauguracije prvi okršaj državnog predsjedništva Milorad Dodik istakao zastavu Republike Srpske uz zastavu Bosne i Hercegovine. Ona mora da bude unutra, svakdje tamo gdje ja sjedim. SDP, DF i naša stranka dogovorile zajednički nastup na federalnom i državnom nivou. Ja sam rekao vrlo jasno, dakle ni sa SDA ni sa HDZ-om u ovom trenutku nećemo da razgovaramo. Nastavljeno konstituiranje skupština na nivou kantona u Zeničko-Dobojskom kantonu SDA u opoziciji nakon 20 godina. Više stotina radnika Kikila protestovalo u Sarajevu, naišli na zatvorena vrata u vladi federacije, razočarani se vratili u Lukavac. Specijalne snage policije Kosova uhapsile 4 osobe u sjevernom dijelu Mitrovice zbog povezanosti sa ubijstvom Olivera Ivanovića, oštre reakcije iz Srbije. Kako se je očekivalo, 3 dana nakon inauguracije neslaganje u predsjedništvu Bosne i Hercegovine je očigledno. Prvi verbalni okršaj tročlanog šefa države izbio je oko zastave manjeg behentiteta. Milorad Dodik, kao što je i obećao, pa danas je zastavu Republike Srpske istakao u zgradi državnog predsjedništva. Reagirala su druga dva člana i poručila da neće tolerisati kršenje zakona. U zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine istaknuta je zastava manjeg BH entiteta prilikom današnje ceremonije na kojoj je predsjedavajući Milorad Dodik primio akreditivna pisma novoimenovanog ambasadora Srbije u našoj zemlji Aleksandra Đorđevića. Njegovi prethodnici akreditivna pisma su primali pod zastavom Bosne i Hercegovine. Dodik s druge strane ističe da zastava entiteta Republika Srpska mora biti svugdje gdje on sjedi. Ona mora da bude unutra, svakdje tamo gdje ja sjedim ili imam sastanak, ne samo sa predsjedništvom, nego i sa, naravno, bilo kim ko dolazi. Dosadašnja praksa je potpuno nekorektna prema Republici Srpskoj i srpskom narodu. Zastava Bosne i Hercegovine, koja je nametnuo visoki predstavnik, nikada nije usvojena na relevantnom organu Bosne i Hercegovine i nikada nije prihvaćena ni od strane Republike Srpske. Dodikove kolege u državnom predsjedništvu Željko Komšić i Šefik Džaferović oštro su osudili ovaj potez predsjedavajućeg. U zajedničkoj izjavi oni su naveli da je isticanje bilo koje druge zastave prilikom zvaničnih međunarodnih posjeta direktno kršenje zakona, te da neće tolerirati njegovo ponašanje. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i njegov kabinet svjesno su ignorisali jasna prethodna upozorenja službe za protokol i ceremonijal predsjedništva BiH. Da isticanje zastave entiteta RS zajedno sa zastavom Bosne i Hercegovine prilikom ceremonije predaje akreditovanih pisama nije dopustivo, da je suprotno ranije utvrđenoj praksi i da predstavlja kršenje zakona o zastavi Bosne i Hercegovine. Komšić i Džaferović od sekretarijata i službe za protokol zatražili da se ovom događaju sačine službene zabilješke, nakon čega će, kako navode, biti poduzete sve neophodne pravne radnje da se nadležnim institucijama za provođenje zakona prijavi kršenje zakona o zastavi Bosne i Hercegovine. O tome će biti sačinjena ili već je sačinjena odgovarajuća zabilješka, bit će obavještene agencije za sprovođenje zakona i od njih će se insistirati da primjene zakon. Ovo što je danas urađeno je kažnjivo djelo. Ovo istovremeno predstavlja i narušavanje ugleda Bosne i Hercegovine i devalviranje na neki način samog čina, svečanog čina prijema akreditivnih pisama. Tako se u samo 3 dana nakon inauguracije pale u vodu i ostale iluzije da će se državno predsjedništvo konačno posvetiti svom poslu i raditi u interesu države i građana. Umjesto toga, evidentno je da će ovo biti još jedan mandat zasnovan na verbalnim okršajima, nediplomatskom ponašanju, demonstraciji sile i optužbama. Socijaldemokratska partija, Demokratska fronta i naša stranka postigle su dogovor o formiranju BH bloka u okviru kojeg će zajedno nastupati na nivou federacije i države. Bez obzira na to hoće li biti u vlasti ili opoziciji, stranaka ljevice poručuju da imaju program od kojeg neće odstupati. Još jednom su podvukli da neće pregovarati sa SDA, ali ni sa HDZ-om Bosne i Hercegovine.
Nakon što je zvanično sjeo u svoju fotelju kolektivnog šefa države, Željko Komšić bio je domaćin sastanka na kojem se pregovaralo o formiranju vlasti u federaciji. A gosti sastanka, predsjednici stranaka SDP-a i naše stranke, Nermin Nikšić i Predrag Kojović. Nakon jednosatnog sastanka iza zatvorenih vrata učesnici i više nego zadovoljni. Postignut je dogovor o zajedničkom nastupu u federalnom i državnom parlamentu i to kao bosansko-hercegovački blok, što znači da će 32 zastupnika u federalnom i 10 u državnom parlamentu nastupati jedinstveno. I učinit ćemo sve što je u našoj moći i snagom argumenata i snagom tih ruku u parlamentu, da nametnemo priču programsku, da nametnemo priču zakona koji su u interesu građana Bosne i Hercegovine, koji su važni za na evropskom putu Bosne i Hercegovine i NATO putu. Jedinstvo je, tvrdi Nikšić, dogovoreno bez obzira da li će biti vlast ili opozicija. Sve odluke će, kako ističu, donositi zajedno. Tako će praktično ovaj BH blok u narednom periodu krenuti u razgovore o formiranju vlasti i na državnom nivou. U pregovorima su otvoreni za sve, ili ipak ne. Ja sam rekao vrlo jasno, dakle, ni sa SDA ni sa HDZ-om u ovom trenutku nećemo da razgovaramo, neka oni pokušaju formirati vlast kao pobjednici, a BH blok će imati svoju platformu i mi ćemo se na osnovu svog programa opredjeljivati šta je to i kako. Moguće je da su neki pravili, pokušavali pomoći ovoj zemlji praveći određene kompromise po tim principima. To se pokazalo kao vrlo loša odluka. Odlučili smo da takve greške više ne pravimo. Ipak, ukoliko dobiju pozive za pregovore o formiranju vlasti na državnom nivou, ovaj blok ima uvjet, a to su prije svega izmjene izbornog zakona, odnosno uvođenje elektronskog glasanja, kao i da se sankcioniše Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Do 10. decembra trebala bi biti poznata imena budućeg premijera i ministara u kantonu Sarajevo. Predstavnici 6 stranaka održali su još jedan sastanak o formiranju vlasti u ovom kantonu bez participacije SDA. Razgovori o raspodjeli resora bit će nastavljeni i u narednim danima. Prioritet je, kako je rečeno, nastavak održavanja konstituirajuće sjednice Skupštine kantona Sarajevo i usvajanje budžeta. Nakon dogovorenih principa djelovanja, šestorka lijevo građanske opcije počinje razgovore o raspodjeli ministarstava. Za sada je dogovoreno da u vladi kantona Sarajevo ostaje 12 ministarstava, ali da će neka biti reformisana. O imenima budućih ministara, kako tvrde, nisu razgovarali. Danas smo govorili o principima, podjele, o nekim eventualnim prioritetima u radu, još nešto, a nismo danas govorili o imenima. To ćemo intenzivno ovih narednih dana. Sastanci će biti češći sigurno. Ovaj drugi dio je dinamičniji, zahtjevniji, dakle bit će sigurno mnogo više potrebe da se viđamo skoro svakodnevno. Od stranaka koje pregovaraju o formiranju vlasti u kantonu Sarajevo, najviše mandata u Skupštini osvojila je Narod i pravda 6, slijedi naša stranka sa 5, SDP i SBB sa po 4, DF 3 i NBL sa 2 mandata. Još uvijek nema informacija o tome kojoj stranci će pripasti premijerska pozicija, no jasno je koje želi. Ja sam više puta ponovio, po nekom političkom bontonu Narod i pravda to pripada, to nije naš uslov za funkcionisanje ove naše priče. Naši su uslovi bili da se više ne ponavljamo, često smo u eteru, zakoni o kojima smo govorili mjere i time smo sasvim zadovoljni. Lijevi građanski blok želi također da ima premijera. Šestorka očekuje da će proces formiranja vlasti teći prema planu, budući da u Skupštini zajedno imaju 24 mandata, a da većinu čini 18. To znači da bi imenovanje vlade trebalo proći glatko. U opoziciji ostaje SDA i BOS, bez mogućnosti da značajno utiču na odluke većine. Još jednom su jasno odbačeni prijedlozi SDA za saradnju. SDA je najmanje u prilici i poziciji da insistira u vezi bilo čega i zaista ne bih više o njima govorio. Znači, svako ima pravo na snove, ambicije, želje, međutim, realnost je nešto potpuno drugo. To što SDA želi je jedno, realnost je nešto potpuno drugo. Realnost je ovo. Prioritet je da buduća vlada bude stabilna. Zbog toga su ističu prvo definisali zajedničke principe. Već naredne sedmice razgovori će biti nastavljeni, a očekuje se i nastavak konstituirajuće sjednice kantonalne skupštine na kojoj bi trebala biti imenovana radna tijela i usvojen budžet. Do sredine decembra trebala bi biti poznata imena i mandatara i ministara. Danas je konstituiran 8. saziv Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Nakon Tuzlanskog, ovo je drugi kanton koji je formirao vlast bez SDA. Novu većinu, a nakon više od 20 godina vladavine stranke Demokratske akcije, činit će SDP, Demokratska fronta, Naša stranka, Savez za bolju budućnost, Nezavisni blok, a SDA i Stranka za BiH. Oni imaju 21 od ukupno 35 mandata. U opoziciji ostaju SDA sa 11 i HDZ sa 3 zastupnika.
a konstituirajuća sjednica Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde prekinuta je nakon što su poslanici preuzeli mandate. Naime, nije bilo dogovora oko dnevnog reda, te je data pauza. Nakon više od 2 sata zastoja sjednica je prekinuta zbog nedostatka kvoruma, jer njenom nastavku nisu prisustvovali poslanici NBL-a i stranke Ljevice. Inače, NBL je inicirao razgovore o formiranju većine bez SDA i liberalne stranke. Konačan ishod u Skupštini sa 11 stranaka teško je prognozirati. Do mene nisu došle informacije da bilo koja politička partija ima potrebnih 13, odnosno plus 14, 15 za formiranje kvalitetne skupštinske većine. Mi još uvijek nismo zauzeli svoj stav da li ćemo biti sa lijevo ili desno orijentisanim strankama. Kad su u pitanju dva kantona, Zeničko-Dobojski i Tuzlanski kanton, tu su otprilike profilisane većine gdje je stranka za BiH dio tih većina. Međutim, ovdje naravno da ćemo gledati koja je to koalicija stabilnija i koja je to većina može više ponuditi građanima. Danas su konstituirane i skupštine u Hercegovačko-Neretvanskom, Zapadno-Hercegovačkom i Livanjskom kantonu. Nakon što nije izabrano novo rukovodstvo, sjednice u HNK i kantonu 10 su prekinute, a sazivanje nastavka očekuje se početkom narednog mjeseca. U Zapadno-Hercegovačkom kantonu je za predsjedavajućeg skupštine izabran Ivan Jeličić, kadar HDZ-a Bosne i Hercegovine. Svih 30 poslanika u Skupštini HNK položili su zakletvu i preuzeli certifikate. Odmah nakon ove ceremonije sjednica je prekinuta. Rukovodstvo i radna tijela nisu izabrani, tako da će novi saziv HNK čekati početak narednog mjeseca i sazivanje nove sjednice. Za uspostavu vlasti, kažu, potrebna je parlamentarna većina. I vjerojatno nakon dogovora tih principa da se dogovoriti ovaj dio vezan za rukovodstvo Skupštine, ja se nadam, kažem, da će to vrlo brzo biti s obzirom na potrebu početka radnih sjednica Skupštine, s obzirom da je kraj godine kada nas očekuje puno posla vezano prije svega za budžete, financijske planove i sve ono što je obaveza da se usvoji do kraja ove kalendarske godine. U Hercegovačko-Neretvanskom kantonu HDZ BiH osvojio je 13 mandata. Stranka demokratske akcije ima 8, dok je SDP dobio 3 mandata. Demokratska fronta i Hrvatska republikanska stranka osvojili su po 1 mandat. Pregovori između HDZ-a BiH i SDA očekuju se nakon praznika, kada bi se trebali definisati programi buduće skupštinske većine. To poslovnik kaže potrebno da se posle ovoga konstituiraju klubovi stranaka, odnosno klubovi naroda. Ostavit ćemo za to neko vrijeme da se to učini. Mi smo nam klubom kantonu za formiranje vlasti traje gotovo godinu dana, sve je predmet nekih političkih trgovina oko pozicija, najmanje oko sadržaja šta će se raditi u koalicijama. I današnji scenarij koji se očekuje na ovoj sjednici u stvari pokazuje da ćemo mi imati vjerovatno ponovo istu situaciju koju smo imali prije 4 godine, da ćemo čekati vlast godinu dana, a možda i više, zbog toga što faktički se ovdje radi više o ucjenama nego o procjenama šta treba uraditi. Na sjednici u Livanjskom kantonu scenarij gotovo pa identičan. Nakon polaganja zakletvi i potpisivanja izjava, sjednica iz istih razloga kao i u HNK je prekinuta. Sve se vrti oko izbora u Dom naroda, to je ključ svega, i kad SIP u ovom trenutku, odnosno središnje izborno povjerenstvo, da svoje mišljenje, preporuku, onda ćemo znati kako ide. Prema rezultatima općih izbora, najviše zastupnika u novom sazivu Skupštine imaće HDZ BiH i koalicija stranaka HNS-a, ukupno 8, dok je HDZ 1990 osvojio ukupno 4 mandata, HNS 3, SDA 2, a po jednog zastupnika imaće SNS, Narodna stranka Radom za boljitak, HRS te kantonalna nezavisna lista. Izvjesna je koalicija sa svima koji će prihvatiti, znači, našu ponudu, odnosno ponudu naše koalicije o zajedničkom koaliranju, jer kako znate, za vlast treba 17 ruku. Ipak današnja konstituirajuća sjednica u Zapadno-Hercegovačkom kantonu imala je pozitivni ishod. Nakon kraćih konsultacija sa 21 glasom za novog predsjednika Skupštine izabran je Ivan Jeličić iz redova HDZ-a. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske, Radovan Višković, nastavio je danas konsultacije sa političkim strankama. Na razgovore su se odazvali SDS, PDP, Koalicija zajedno za BiH, kao i grupa nezavisnih poslanika bivših SDS-ovaca na čelu sa Borisom Jerinićem. SDS i PDP neće podržati novu vladu RS-a i djelovaće i dalje kao opozicija u tom BiH entitetu.
Nakon današnjih konsultacija sa mandatarom Radovanom Viškovićem iz SDS-a i PDP-a su poručili da novu entitetsku vladu neće podržati te da ostaju u opoziciji. Vladu podržati nećemo, ali ćemo u budućem radu vlade u Narodnoj skupštini podržati sva ona rješenja za koja smatramo da su u interesu građana Republike Srpske. Smatramo da poreska politika mora da uđe u jednu ozbiljnu reformu jer je privreda itekako opterećena, parafiskalni nameti moraju da se redefinišu. Mi nećemo podržati vladu, mnogo je stvari, naravno, mnogo je razloga, to ćemo objašnjavati kad bude ekspoze, kad bude sjednica Narodne skupštine. Tačno je da je gospodin Višković dao neke ideje koje bojim se da će biti vrlo teško provesti, jer ipak dominantno iz svega što smo čuli, njegova vlada će ipak biti vlada kontinuiteta politika koje su bile vrlo loše. Grupu isključenih bivših SDS-ovaca, sada nezavisnih poslanika, predvodio je Boris Jerinić. Ostalo je nepoznato šta im je ponuđeno jer se nisu željeli obratiti medijima. Na konsultacijama su jutros bili i predstavnici koalicije Zajedno za BiH koji naslučuju saradnju SDA i SNSD-a. S obzirom da smo mi jeli dio sistema stranke demokratske akcije koja će uspostavljati i vijeće ministara i ovdje na nivou RS-a, onda je logično da ćemo dalje nastaviti razgovarati na nivou delegacija i onda to dogovoriti eventualno saradnju na način da se uspostavi saradnja eventualno sa SNSD-om i na nivou RS-a i na nivou vijeća ministara, zatim i na nivou federacije. Mandatar Višković od novih ministara, ma iz koje stranke bili, očekuje rad, red i disciplinu. Ako je određeni resor pripao nekoj političkoj partiji, ja ću insistirati i tražiti te političke partije da zamijeni tog čovjeka u resoru. I mogu to dozvoliti jednom ili dva put najviše. Posle toga uzet ću taj resor toj političkoj partiji i reći da oni nemaju kadar sposoban da taj resor nosi. Nije objavljeno kojim strankama će koja ministarstva pripasti, ali je istaknuto da će se stručnost više cijeniti od bilo čijeg partijskog dresa. Više stotina radnika Gikila okupilo se danas na mirnom protestu ispred zgrade vlade Federacije u Sarajevu. Radnici Global Ispad koksne industrije iz Lukavca od vlade traže odluku o nastavku rada preduzeća. Vlada tvrdi da nema nadležnosti te se niko iz ove institucije nije obratio okupljenim radnicima. Na kratko je bio blokiran i saobraćaja u popodnevnim satima, protesti su okončani. Blizu 700 radnika Global Ispad koksne industrije iz Lukavca danas je pred zgradom vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu pokušalo spriječiti zatvaranje postrojenja. Od vlasti su zatražili još jednu priliku za rad. Poručili su da će svojim životima braniti Gikel. Mi samo tražimo da radimo, a niko nije, znači nikad nismo od toga stanovišta da treba da ne ulaže se u ekologiju. I ja sam isto ekozeleni. Znači, ja sam, volim čistu sredinu i da mi je znat samo ko to ne voli čistu sredinu. To se ne smije zatvoriti. Nek zatvaraju one firme zbog kojih se dižu krediti enormni i nas opterećavaju. Zaustavimo više tranše MMF-a. Ovo je koka koja nosi zlatna jaja. Ovdje se profitabilna fabrika. To ne smije doći do zatvaranja. Radnici od vlade traže rok od 100 dana za ispunjenje svih datih uvjeta za nastavak proizvodnje. Fabrika ovoga kapaciteta ne smije stati, ističu iz izvršnog odbora, te navode da je onaj koji je izdao naredbu zatvaranja bez uvida u elaborat fabrike ovoga kapaciteta nije imao osnova za to. Situacija nam takva da smo dosta projekata odradili, prečišćavanje, ugradnje nekih filtera osnovnih koji trebali su da budu. S tim što su inspekcije ušle i čuju na ponalogu nekoga, inspekcije te koje su sada ušle, inspekcije su i do sada nam davali okolinske dozvole. Ne znam šta je sad u pitanju, odjednom znači da treba stati s fabrikom. Gdje proizvodnja 100% radimo, neko želi da nas ugasi. Mislim da su ovo vrijeme tako da nije ovo samo onako igra neka, nego igra politika. Federalna inspekcija u avgustu je naredila zatvaranje fabrike za proizvodnju koksa iz Lukavca zbog nesavjesnog poslovanja štetnog za okolinu. Gikilu je tada određen rok od 30 dana za obustavu rada, što uprava nije učinila. Nelogičnosti je puno, a radnici danas od vlasti traže usvajanje odluke o nastavku rada preduzeća.
Specijalne snage policije Kosova uhapsile su jutros 4 osobe u sjevernom dijelu Mitrovice u okviru istrage o ubistvu Olivera Ivanovića. Racija je izvršena na 4 lokacije prema nalogu nadležnog suda. Hapšenja su izazvala žestoke reakcije u Srbiji, a četvorici uhapšenih, od kojih su dvojica pripadnici KPS-a, određen je pritvor od 48 sati. Kosovski specijalci uhapsili su jutros policajca Dragišu Markovića, koji je radio na istrazi o ubistvu Olivera Ivanovića, te Sašu Ćurčića, Marka Rošića i Nedeljka Spasojevića. Potvrđeno je da su trojica od četvorice privedenih povezani sa slučajem istrage o ubistvu Ivanovića, dok je četvrta osoba privedena zbog ometanja službenih lica. To je samo još jedan vid pritisaka na političke predstavnike Srba i zastrašivanje Srba, a to je u stvari pokušaj da izazovu reakciju Srba kako bi oni iz Prištine, kako oni vole da kažu, imali legitimitet da napadnu Srbe i da se brutalno obračunaju sa golorukovim srpskim narodom koji se jednostavno sada bori za golu egzistenciju. I dok Srbi tvrde kako je hapšenje nasilno i politički motivirano, iz kosovske policije ističu kako su uhićenje uslijedila nakon višemjesečne istrage, te da je policija u jutrašnjoj akciji pronašla i izuzela niz dokaza. Dana 20. ovog mjeseca predmetni tužilac je podnio zahtjev za povećanje kontrola kuća, lokala i vozila u posjedovanju okrivljenih u ovom slučaju. Specijalno tužilaštvo je do sada prikupilo dokaze i zaključilo da samo još jednim nalogom za pretres kuća i stanova osumnjičenih može obezbijediti neki drugi dokaz u slučaju ubistva Ivanovića. O hapšenju na Kosovu izvješten je i KFOR, čiji predstavnici ističu kako je situacija trenutno mirna i kako ne planiraju intervenirati, budući da je riječ o policijskoj operaciji povezanoj sa istragom o ubistvu Olivera Ivanovića. Istovremeno, građani na sjeveru Kosova okupili su se na jučer najavljenim protestima zbog carina na uvoz robe iz Srbije, ali kako kažu i zbog hapšenja četvorice sugrađana. Pa kako da nismo uznemireni? Uznemireni smo baš dosta. Ovako nešto i očekivali smo i nismo. Kako se sjećaš u ratnom stanju? Pa, jesmo. Uplašeni. Misliš za decu, misliš za sebe, misliš za svako. Ne znaš u čemu, šta ćeš, gde ćeš. Onako kako odredi zemlja Srbije, tako ćemo da se ponašamo. A iz predsjedništva Srbije danas poruka da je akcija specijalne jedinice kosovske policije ROSU do sada najsnažniji pokušaj ugrožavanja opstanka Srba na Kosovu i da više nema razloga za povjerenje u misiju KFOR-a. Istovremeno je kosovski premijer Ramuš Haradinaj pozvao na mir i stabilnost, te poručio da niko ne pada pod uticaj raznih pogrešnih informacija, jer su održavanje reda i poštivanje zakona u interesu svih na Kosovu. Dva policajca su ubijena, jedan zaštitar povrijeđen u napadu naoružanih terorista na kineski konzulat u Karačiju. Četvorica napadača spriječeni su pri pokušaju ulaska u konzulat. Radi se o bombašima samoubicama, a tri napadača su poginula. Separatistička grupa iz provincije Baločistan preuzela je odgovornost za napad. Dva policajca ubijena su rano jutros nakon što su napadači naoružani ručnim bombama i samoubilačkim prslucima izveli napad na kineski konzulat u pakistanskom gradu Karačiju. Odgovornost za napad preuzela je separatistička grupa iz provincije Baločistan. Tri ilegalna militanta pokušala su ući u zgradu kineskog konzulata u Karačiju, ali ih je zaustavila pakistanska policija. Došlo je do razmjene vatre dvije strane u kojoj su tri napadača ubijena. Izražavamo saučešće pakistanskom sigurnosnom osoblju kao i njihovim porodicama i ljudima povrijeđenim u pucnjavi. Pakistanski zvaničnici rekli su da su sigurnosne snage osigurale područje nakon posljednjeg u nizu napada na kineske zvaničnike u Pakistanu, gdje Peking ulaže milijarde dolara u najveće infrastrukturne programe. Kina je oštro osudila napad te zahtjeva od Pakistana veće mjere sigurnosti. Kina oštro osuđuje bilo kakav nasilni napad protiv diplomatskih konzularnih agencija. Tražimo od Pakistana da poduzme mjere kako bi obezbijedili veću sigurnost kineskim građanima i institucijama u Pakistanu. Vjerujemo da će Pakistan nastaviti poduzimati mjere kako bi osigurao siguran i nesmetan razvoj kinesko-pakistanskog ekonomskog koridora. Napadači su pokušali ući u zgradu konzulata, ali njihov ulazak spriječili su zaštitari. Pored ručnih granata bili su naoružani kalašnjikovima, nakon što su bacili jednu granatu počeli su pucati. Ministar vanjskih poslova potvrdio je da su svi teroristi ubijeni u razmjeni vatre, a da je osoblje konzulata prebačeno na sigurno.
Napadači su bili ovdje, imali su granate u rukama i poluautomatske puške. Njihova namjera bila je da uđu u zgradu. Jedan od napadača je ubijen vani, a dvojica koji su uspjeli ući unutra savladani su od strane naše policije u roku od 30 minuta. 21 član kineskog osoblja bio je nazočan u konzulatu u vrijeme napada, ali svi su dobro. Nijedan nije uzet za taoca, ubijen ili povrijeđen. Prebačeni su na sigurno mjesto. Kinezima je poslana poruka da budu spremni na nove napade. Ova separatistička grupa jedna je od mnogih koje provode operacije u Baločistanu, pakistanskoj najvećoj i najsiromašnijoj provinciji. Pakistanski premijer je izjavio da novi napadi neće oslabiti saradnju između Pakistana i Kine. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji od 21 sat preporučujemo vanredno izdanje političkog magazina Akta. Gost emisije je predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković. Ugodno večer.